Prva Petrova, druga glava. Živi kamen i sveti narod. Odbacite dakle svaku zloću i svaku prevaru i licemerstva i zavisti i sva klevetanja, kao nanovorođena deca treba da želite duhovno pravo mlijeko, da njim uzrastete za spasenje, ako ste okusili da je Gospod dobar. Prilazite k njemu, živom kamenu, koji su doduše ljudi odbacili, ali je pred Bogom izabran i dragocen, pa se i sami kao živo kamenje uziđujte u duhovni dom, u sveto sveštenstvo, da posredstvom Isusa Hrista prinesete duhovne žrtve koje su Bogu ugodne. Zato u pismu stoji: evo postavljam ugaoni kamen na Sionu, izabran i dragocen, i ko u njega veruje, neće se postideti. Tako njegova dragocena vrednost služi na dobro vama koji verujete, a za one koji ne veruju, kamen koji odbaciše zidari, taj posta kamen ugaoni, i kamen spoticanja i stena sablazni, na koju se spotiču oni što se ne pokoravaju reči, na što su određeni. A vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, stečeni narod, da objavite slavna dela onoga koji vas je iz tame prizvao u svoju čudesnu svetlost, vi koji nekad niste bili narod Božji, sad ste Božji narod, vi koji nekad niste bili pomilovani, sad ste pomilovani. Nevernike treba poučiti dobrim primjerom. Dragi moji, molim vas kao strance i došljake da se uzdržavate od plotskih požuda koje vojuju protiv duše. Vladajte se dobro među mnogobošcima, da bi upravo u onome za šta vas klevetaju kao zločince, na osnovu vaših dobrih dela, kad ih sagledaju, proslavili Boga na dan pohođenja. O poslušnosti državnoj vlasti i gospodarima. Gospoda radi, pokoravajte se svakom čovečanskom poretku, bilo caru kao vrhovnom poglavaru, bilo namjesnicima kao ljudima koje on šalje da kažnjavaju zločince, a da hvale one koji dobro rade. Jer je tako Božja volja da čineći dobro učutkate neznanje nerazumnih ljudi. Vi se ponašajte kao slobodni ljudi, i ne kao oni što slobodom prikrivaju zloću, nego kao Božji služitelji. Svima ukazujte čast, ljubite bratstvo, Boga se bojite, cara poštujte. Robovi, pokoravajte se sa svakim strahom svojim gospodarima, ne samo dobrima i blagima, nego i surovima. Jer to je blagodat, kad neko nepravedno strada i podnosi žalosti misleći na Boga. Kakva je naime hvala ako vas za vaše grehe kažnjavaju i vi to podnosite? Nego, ako je dobro čineći stradate i podnosite, to je blagodat pred Bogom. Jer ste na to pozvani, zato što je i Hristos stradao za vas i ostavio vam primjer da pođete njegovim stopama. On greha ne učini i prevara se ne nađe ustima njegovim. Kada su ga vređali, on nije odgovarao uvredom. Kada je stradao, nije pretio, nego je propustio onome koji pravedno sudi. On je na svom telu poneo naše grehe na drvo, da se oprostimo grehova i da živimo za pravednost. Njegovim ranama ste isceljeni. Jer ste bludeli kao ovce, ali ste se sad vratili pastiru i čuvaru svojih duša.